Dragi učenici, pozdravljam vas na početku još jedne video lekcije iz povijesti. Moje ime je Jelena Jakovljević, a zajedno ćemo obraditi našu današnju temu – srednjovjekovne evropske monarhije, Engleska i Francuska. Nakon ove video lekcije moći ćete navesti obilježja i probleme srednjovjekovnih monarhija, usporediti politički sustav u Engleskoj i Francuskoj u srednjem vijeku, te objasniti uzroke, tijek i posljedice stogodišnjeg rata. Kao i uvijek, evo nekoliko uputa za rad. Kada vidite olovku, na nešto ćete odgovoriti ili nešto zapisati. Kada vidite knjige, nešto ćete pročitati, proučiti, istražiti ili pogledati. A kada vidite monitor, rješavat ćete zadatke u digitalnim alatima. Također, uvijek možete zaustaviti video kako bi imali dovoljno vremena da riješite zadatke. Naša današnja ključna pitanja glase: koje su sličnosti, a koje razlike u razvoju političkog sustava u Engleskoj i Francuskoj u srednjem vijeku? Isto tako, koji su faktori utjecali na blisku povezanost Engleske i Francuske u srednjem vijeku? Kako bi na kraju sata mogli dati odgovor na ova pitanja, pažljivo slušajte izlaganja i rješavajte dobivene zadatke. Naš rad ćemo podijeliti u dvije etape. U prvoj ćemo utvrditi obilježja srednjovjekovnih država, Engleske i Francuske, te njihove probleme, a potom ćemo se baviti stogodišnjim ratom. Za početak vaš zadatak je da razmislite i u vaše bilježnice zapišete što to neku državu čini državom, odnosno koja su njena obilježja. Slobodno zaustavite video kako bi mogli riješiti zadatak. Na kraju naše prve etape utvrdit ćemo koliko su se srednjovjekovne države razlikovale od današnjih, te ćemo izdvojiti koji su to bili njihovi problemi. Vratimo se kratko na ključne događaje u formiranju političke karte Europe u srednjem vijeku. Nakon Verdenskog ugovora, Franačka se dijeli na zapadnu Franačku, Lotarevu državu i istočnu Franačku. Iz Lotareve države istočne Franačke s vremenom će se razviti Sveto Rimsko carstvo njemačkog naroda, a iz zapadne Franačke, nakon izumiranja Karolinga za dove dinastije Kape, krajem 10. stoljeća počinje uspon Francuske. Paralelno s tim vremenom sa sjevera Europe dolazi do prodora Normana, naroda sa sjevera, koji ugrožava prostor istočne Franačke, ali isto tako i britansko otočje, koje je još od vremena seobe naroda naseljeno Anglima i Sasima. Uspjesima Normana pridonijela i slaba kraljevska vlast, koji su koristili vazali koji su se potpuno osamostalili, kao i načelo nasljeđivanja koje je pridonosilo usitnjavanju države. O tom vremenu svjedoči i pripremljeni slikovni izvor. Prouči ga i odgovori na pripremljena pitanja. Kako bi imali dovoljno vremena, slobodno zaustavite video. Prethodni izvor svjedoči o događaju iz 1066. godine, kada je nakon pobjede u bitci kod Hastingsa normanski vojvoda William Osvajač zauzeo Englesku i postao kralj Engleza. Njegovo vrijeme karakterizira spajanje normanske i anglosaksonske kulture, kao i uvođenje društvenih odnosa karakterističnih za evropski feudalizam. U učvršćenju vlasti oslanjao se na crkvenu hijerarhiju, a nastojao smanjiti utjecaj anglosaksonskog plemstva. Centralizaciju vlasti provodio je kroz ukidanje autonomije pojedinih administrativnih jedinica. Jedan od njegovih sinova i nasljednika, Henrik I, nastavio je proces izgradnje državnih institucija, prije svega sudskih i administrativnih. Kako su srednjovjekovni vladari jačali svoj utjecaj i bogatstvo, možete saznati čitajući pripremljeni odlomak. Odlomak će vam pomoći u poznavanju kako je funkcionirala srednjovjekovna država, kao i u detektiranju problema srednjovjekovne države.
1154. godine na englesko prijestolje dolazi Henrik II, unuk Henrika I po majčinoj lozi, čime na englesko prijestolje stupa nova dinastija Anžu Plantažene. Pripadnici te obitelji bili su zapravo francuski plemići koji su posjede imali u zapadnoj Francuskoj, a kontrolirali su i normansko vojvodstvo, formirano još 911. godine u vrijeme Karolinga. Njihovi posjedi i bogatstvo u tom trenutku bili su veći od posjeda i bogatstva francuskog kralja, čiji su vazali bili. Henrik II. Je posjede dodatno proširio na prostor Akvitanije te na Britanskom otočju. Zbog stalnih ratova na Britanskom otočju engleska vojska je u svojim redovima angažirala i dio plaćenika, a nije se oslanjala isključivo na kraljeve vazale kao neke druge evropske vojske. Henrik II. Je ograničio moć baruna te sudbenu vlast crkve, uvodeći kraljevske putujuće sudove. Kako je Henrik poimao ulogu vladara, vidi se iz njegovog odnosa prema nadbiskupu Thomasu Becketu. Naime, Becket je bio njegov prijatelj i suradnik, no nakon što je imenovan nadbiskupom i nakon što je branio pravo suđenja pred crkvenim sudovima, kraljev stav prema njemu se promijenio, što je u konačnici utjecalo i na njegovo ubojstvo. Henrika II. Je naslijedio Rikard Lavljeg srca, koji je više bio zaokupljen sudjelovanjem u križarskom ratu, a po povratku je stradao u opsadi dvorca u Francuskoj. Rikarda Lavljeg srca naslijedio je njegov brat Ivan bez zemlje. On se sukobio s papom Inocentom III., a nakon poraza francuskog kralja 1214. izgubio je većinu posjeda u Francuskoj. Neuspješna politika i visoka porezna opterećenja dovele su do pobune plemstva protiv samog kralja. Zbog toga je bio prisiljen izdati veliku povelju slobode, čiji primjer vidite na slajdu. Vaš sljedeći zadatak je da skicirate priloženi grafički prikaz, te nakon što pročitate članke Velike povelje slobode na sljedećem slajdu, da grafički prikaz nadogradite na mjestima koja su označena upitnicima, izdvajajući ključne odredbe Velike povelje slobode koje su važne za ustroj vlasti i funkcioniranje države. Na ovom slajdu nalazi se neke odredbe Velike povelje slobode koje će vam pomoći da riješite prethodni zadatak. Slobodno zaustavite video kako bi imali dovoljno vremena za njegovo rješavanje. Velika povelja slobode broji 63 članka i ograničava kraljevu vlast. Smatra se ustavnim aktom koji regulira odnose u državi. U vrijeme Henrika III. Velika povelja slobode nadopunjena je Oksfordskim statutima, kojim se kralj obvezao sazivati vijeće 25-orice, koji se počinje nazivati parlamentom, barem 3 puta godišnje, te je pristao da parlament postavlja najviše državne dužnosnike. Nepoštivanje Velike povelje slobode i Oksfordskih statuta dovelo je do ustanka velikaša predvođenog grofom Montfortom, u kojem je kralj poražen, nakon čega se parlament proširuje, a u njega ulaze velikaši, crkveni dostojanstvenici te po 2 viteza iz svake grofovije i 2 zastupnika svakog grada. Od 14. stoljeća predstavnici grofovija i gradova postaće članovi donjeg doma, a visoko plemstvo i crkveni dostojanstvenici članovi gornjeg doma, čime se uvodi dvodomni parlament. A Engleska počinje razvoj političkog sustava koji baštini i danas. U vrijeme Karolinga moć zapadne Franačke slabi, što koriste Normani i lokalno plemstvo. Teritorij koji su kontrolirali pojedini vladari nije bio jasno definiran kao teritorij država danas i bio je podložan čestim promjenama, a stanovništvo tih prostora vrlo često je govorilo različitim jezicima ili koristilo različit način plaćanja. Uspon Francuske započinje za vrijeme Luja VI. On je bio pripadnik dinastije Capet koja nasljeđuje Karolinge 987. godine. Njegovi posjedi nalazili su se u pokrajini Champagne,
u kojoj se razvijaju prometni trgovački putovi u ono vrijeme. Potporu kraljevoj vlasti daje i crkva koja ne odgovara na stabilnost i borbe lokalnih velikaša. Za vrijeme Filipa II. Augusta francuski vladari su uspjeli preoteti Englezima najveći broj posjeda u Francuskoj i izaći na Atlantik. O tome svjedoče i karte koje su vam priložene. Uspon se nastavlja i za Luja IX. Svetog, koji je pripojio grofoviju Toulouse, uveo jedinstveni novčani sustav te je potaknuo gospodarsku aktivnost. Reformirao i sudstvo uvođenjem kraljevskog suda koji je služio kao prizivni za sve plemičke sudove. Filip IV. Lijepi nastavio jačati kraljevsku vlast što je dovelo do nezadovoljstva plemstva i svećenstva, čije su povlastice njegovom centralizacijom bile ugrožene. Uspon Francuske predstavljao je prijetnju Engleskoj, zbog čega je došlo do rata, za čije financiranje kralj raspisao nove poreze koje je trebalo plaćati svećenstvo. Nezadovoljstvo njegovom vladovinom utjecalo je na sazivanje državnih staleža. Državne staleže su činili predstavnici svih triju staleža, svećenstva, plemstva i takozvanog trećeg staleža. Međutim, oni nisu imali nikakve stvarne ovlasti, već su ostali savjetodavno tijelo. Zbog financijskih poteškoća njegovo vrijeme došlo je do progona Židova kojima je konfiscirana imovina, a koji su događaji još obilježili njegovu vladavinu, saznajte iz slikovnog izvora. Odgovorite na pripremljena pitanja, pa potom istražite o kojem se konkretnom događaju radi. Zbog nametanja poreza crkvi i odbijanja pokoravanja papinu autoritetu, Filip II. Je došao u sukob s papom Bonifacijem VIII. Koji ga je na kraju izopćio iz crkve. Međutim, izborom nadbiskupa Bordeauxa Klementa V. za novog papu, francuski kralj je osigurao kontrolu nad njegovim odlukama, a u periodu 1309. do 1377. papa je stolovao u francuskom Avignonu, u papinskoj palači koju vidite na slici. Taj period u povijesti poznat je kao avignonsko sužanstvo pape. Nakon svega što ste čuli, vjerujem da sada možete izdvojiti razlike između srednjovjekovnih i suvremenih država, odnosno njihova obilježja, te istaknuti probleme koji su prije svega rezultat izgradnje države, njenih institucija i odnosa. Nakon što ste riješili prethodni zadatak kojim smo završili prvu etapu našeg rada, prijeći ćemo na drugu. Neće proći dugo da dvije najmoćnije države Europskog zapada, koje su bile u ekspanziji, ponovno zarate. Najpoznatiji sukob među njima poznat je kao stogodišnji rat. Taj izraz prvi put su upotrijebili povjesničari u 19. stoljeću, ali se uvriježio iako je uz povremene prekide rat trajao od 1337. do 1453. godine. Povod za sukob bio izbor Filipa VI. Iz dinastije Valois za francuskog kralja. Pravo na prijestolje osporavao mu engleski kralj Edward III. Koji je smatrao da po majčinoj liniji, a majka mu je bila čerka Filipa IV. Lijepog, treba zasjesti na francusko prijestolje. Kada je 1337. godine Filip VI. Oduzeo engleskom kralju njegov posjed u Francuskoj, započeo je rat. Sama činjenica da su engleski vladari kao feudalci koji potječu sva francuskih prostora imali posjede u Francuskoj i bili vazali francuskog kralja, jedan je od uzroka rata, kao i činjenica da su Englezi željeli kontrolu nad bogatom francuskom pokrajinom Flandrijom, koja je u ono vrijeme bila poznata po razvijenim suknarskim manufakturama. Sam rat se vodio u više faza. Vaš zadatak je da proučite pripremljene izvore, podatke i karte, te izdvojite činjenice koje iz njih proizlaze. Nakon toga
Izdvojite nelogičnosti ili ono što vam je neočekivano u odnosu na iste. A potom, jedan od razloga takvog ishoda pronađite kroz analizu prikaza sukoba na slikovnom izvoru. Po potrebi dodatne informacije možete potražiti u drugim izvorima znanja. Zaustavite vrijeme kako bi uspješno riješili zadatak. Rat je zbog dužine, ali i razvoja vode, tehnologije, oružja, oklopa, fortifikacijskih sustava iziskivao velika novčana sredstva. Financirao se porezima, a u pojedinim periodima dolazilo je do obustave vojnih operacija zbog nedostatka novca. Negativno je utjecao na gospodarstvo, jer je zbog mobilizacije smanjen broj raspoložive radne snage koja je obavljala sezonske poslove, što je dovodilo do nestašice, odnosno smanjenja prinosa. Vojne pohode pratili su i pljačkaški pohodi i zlostavljanja lokalnog stanovništva. Cijelu situaciju dodatno je otežala i epidemija kuge koja je sredinom 14. stoljeća uvelike smanjila europskog stanovništva. Sve to utjecalo i na ustanak seljaka i građana poznat pod nazivom Jacquerie u Francuskoj, jedna je motivirala bijeda, a druge želja za političkim promjenama. Sličan ustanak seljaka imamo i u Engleskoj 1381. godine. Englezi su najveće uspjehe ostvarile do 1429. što vidimo iz priložene karte, a nakon toga dolazi do prekretnice u ratu. Što je tome pridonijelo, saznat ćete ako istražite tko je bila Ivana Orleanska. Uočite promjene u načinu ratovanja na temelju slikovnog izvora, a potom i analizom karte utvrdite neke od posljedica rata. Vaša saznanja o stogodišnjem ratu sažmite i popunite nepopunjene dijelove lente vremena. Time je završena i naša druga etapa rada. Ostala su nam naša dva ključna pitanja s početka sata. Koje su sličnosti, a koje razlike u razvoju političkog sustava u Engleskoj i Francuskoj u srednjem vijeku? Te koji su faktori utjecali na blisku povezanost Engleske i Francuske u srednjem vijeku? Sličnosti u razvoju srednjovjekovnih monarhija već ste uočili, a vjerujem i dva različita smjera u kojima se razvijaju politički sustavi u njim. Također, vidjeli ste i što je u susjedstvo utjecalo na blisku povezanost Engleske i Francuske. Vaše odgovore i razmišljanja zabilježite u bilježnicu. I na kraju, preko QR koda možete pristupiti pripremljenom obrascu i provesti samovrednovanje vlastitog rada, a preko linka provjeriti koliko ste uspješno svladali ishode s početka sata. Za one koji žele znati više, zadatak je da istraže kakve veze imaju crvena i bijela ruža s ovim periodom engleske povijesti. Na ovom slajdu nalazi se popis preuzetih reprodukcija, odnosno linkovi s kojih su preuzeti, i vrijeme njihova preuzimanja. Zahvaljujem vam na pozornosti, želim vam puno uspjeha u radu i do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!